Profesorka, recite nam, prema konkursu koji je Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača raspisala, bilo je predviđeno 60 mesta za studente koji će se finansirati iz budžeta i 40 za one u statusu samofinansirajući. Prošli su prijemni ispiti, a vi nam sad recite kakvi su rezultati. Što se tiče prijemnih ispita, mi smo imali, dakle, 57 kandidata prijavljenih u ovom konkursu. I u okviru ovog konkursnog roka prijavilo se 57 kandidata. 57 položilo je prijemni ispit i u toku je upis. Dakle, njih 57 će po proceduri biti upisano u ovom konkursnom roku. I praktično, s obzirom na predviđeni broj, svi će biti finansirani preko budžeta? Tako je, svi su stekli dovoljan broj bodova po polaganju prijemnog ispita da se kvalifikuju za budžet, dakle svih 57 biće na budžetu. S obzirom da ima prema ovim podacima, tu preostaje još 3 mesta na budžetu i svih 40 za samofinansirajuće, postoji i drugi upisni krug? Tako je, drugi upisni krug počeće 1. 2. i 3. septembra, tada su prijave. 5. i 6. septembra održat će se prijemni ispiti. Obično prvi prijemni ispit bude iz srpskog jezika i književnosti, to je 5. septembar. 6. septembar prijemni ispit iz testa opšte kulture i informisanosti. Prvi preliminarni rezultati bit će već 7. a očekujemo konačnu rang listu 10. septembra. Dakle, to su neki datumi o kojima smo razgovarali ovde upravo na sednicama u proteklih dana.